Budžet Srbije će nakon prvog kvartala 2015. godine biti u minusu do 30 milijardi dinara, tvrde u Fiskalnom savetu. Fiskalna kretanja u prva dva meseca 2015. godine su, kada se ukloni dejstvo privremenih činilaca, u najvećoj meri u skladu sa godišnjim planom, kažu u upravo objavljenom mesečnom izveštaju Fiskalnog saveta. U januaru i februaru 2015. je na nivou opšte države zabeležen kumulativni suficit od 4,6 milijardi dinara. Međutim, iako su fiskalna kretanja na izgled znatno bolja u poređenju sa istim periodom prethodnih godina, detaljnija analiza činilaca koji su doveli do pozitivnog fiskalnog rezultata u prva dva meseca 2015. pokazuje da su stvarni fiskalni tokovi zapravo približno u skladu sa godišnjim planom za ovu godinu. Naime, izuzev smanjenja plata i penzija kao trajne mere fiskalne konsolidacije koja je i dala očekivane i planirane uštede, većina ostalih činioca privremeno je poboljšala stanje javnih financija na početku godine bez uticaja na ukupan godišnji rezultat. Na strani prihoda zabeležen je snažan rast neporeskih prihoda. U pitanju su uglavnom uplate dividendi javnih i državnih preduzeća koja je isplaćena ranije nego što je bilo uobičajeno u prethodnim godinama. Budući da ne postoje indicije da bi ukupan iznos neporeskih prihoda mogao premašiti plan, prihodi od dividendi najverovatnije su samo prebačeni iz posljednjeg kvartala, kada su obično uplaćivani prethodnih godina, na početak godine, objašnjavaju u Fiskalnom savetu. Na strani rashoda, uštede su ostvarene zahvaljujući neefikasnom izvršenju kapitalnih rashoda, ali uz jasne najave vlade da će sve prepreke za efikasnost provođenja javnih investicija biti otklonjene u najkraćem roku. Pa savet, kako se kaže, očekuje da će budžetirana sredstva zaista biti potrošena većim rashodima do kraja godine. Jedino bi mere za suzbijanje sive ekonomije mogle zaista doprineti smanjenju planiranog deficita u 2015. godini u odnosu na plan, ali to poboljšanje nije toliko veliko, a pozitivni nagoveštaji koji postoje u prva dva meseca 2015. godine tek moraju da se potvrde i u preostalom delu godine.